Od uvijek sam želeo da budem najbolji. Hiljadu uloga, hiljadu ljudi. Kao da sam živeo hiljadu života. Svako ko ulazi u ovu igru treba da zna da duhove koje juri teško može uhvatiti. Mene su vukli izazovi. Imao sam veru i onda kada sam strepeo. Ono što možeš jeste da iznova pobeđuješ sebe. Izbor najboljih. Don Cafe Royal.